danas manje od 4000 zaraženih koronavirusom. Srbija je sada na 14. mestu u Evropi po broju zaraženih na 100.000 stanovnika. Srbija je ipak dobila poziv da učestvuje na samitu o demokratiji koji organizuje predsjednik Sjedinjenih Država Joseph Biden. Na samitu 9. i 10. decembra okupit će se više od 100 zemalja. Referendum o promeni Ustava u delu o pravosuđu najverovatnije 16. januara najavljuje Ivica Dačić. Rast cena građevinskog materijala diže cene stanova i povećava troškove infrastrukturnih projekata. Zapadne članice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija poručile Minsk destabilizuje istočnu granicu Evropske unije. Toliko za ovaj deo Euronews večeri, vidimo se ponovo tačno u 9.